Pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa potpredsjednikom Ruske vlade i kopredsjednikom Međuvladinog komiteta za trgovinu, ekonomsku i naučno-tehničku saradnju između Republike Srbije i Ruske federacije Jurijem Borisovom. Vučić i Borisov su razgovarali o saradnji u oblasti energetike, industrije i infrastrukture. Predsjednik Srbije je izrazio zadovoljstvo dosadašnjom saradnjom i rezultatima postignutim u oblastima železničke infrastrukture, energetike i mašinstva, ponovivši spremnost Srbije da formira zajedničku srpsko-rusku kompaniju za proizvodnju vagona, saopštila je služba za saradnju s medijima predsjednika. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić u okviru kampanje Budućnost Srbije u petak 8. marta posjetit će Sremski okrug. Vučić će u okviru kampanje Budućnost Srbije posjetiti sve opštine sem Iriga i Pećinaca, a za njegov dolazak već više od nedelju dana teku pripreme po ovim lokalnim samoupravama. Predsjednik Srbije će već u jutarnjim satima započeti obilazak Srema od Stare Pazove. Oko 11 časova planiran je njegov dolazak u Belegiš, gde će obići novi vrtić izgrađen za potrebe dece iz ovog sremskog mesta. Kao što je bila praksa i prilikom posete drugim mestima, predsjednik Srbije će razgovarati sa građanima prilikom ove polučasovne posete. Nakon Belegiša poseta se nastavlja u drugim opštinama u Sremu. Poseta Sremskom okrugu završava se na trgu Ćire Milekića, gde će se obratiti građanima Srema u 17 časova u Sremskoj Mitrovici. Donatori su na poseban račun koji je Kancelarija za Kosovo i Metohiju otvorila za pomoć stanovništvu na Kosovu i Metohiji tokom 2018. godine uplatili nešto više od 18,5 miliona dinara, izjavio je zamenik Kancelarije Dušan Kozarev. Kozarev je na sednici Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju, predstavljajući godišnji izveštaj rada Kancelarije, rekao da je od tih 18,5 miliona dinara za pomoć najugroženijim poljoprivrednim domaćinstvima izdvojeno 7,1 milion dinara i to za nabavku 16 krupnih stočnih grla, 225 ovaca i jednog traktora. Član Gradskog veća za privredu Milorad Radojević prisustvovao je svečanom otvaranju sajma zapošljavanja i 14. međunarodnog sajma obrazovanja Putokas u hali Master Novosadskog sajma. Promocija obrazovanja je za sve i afirmacija doživotnog obrazovanja. Osnovni su ciljevi međunarodnog sajma obrazovanja Putokas i kao i predstavljanje oko 500 obrazovnih profila. Pored fakulteta na sajmu nastupaju i naučni instituti, privatni fakulteti, visoke i srednje škole sa teritorije Vojvodine, a promoviše se i ponuda obrazovnih institucija u inostranstvu. Danas je održano 36. po redu zasedanje Skupštine opštine Stara Pazova, na kojem su većinom glasova lokalnih odbornika usvojene sve tačke dnevnog reda. Više od sad i po vremena bilo je potrebno da većina lokalnih odbornika da saglasnost na programe rada i finansijske planove Staropazovačkog doma zdravlja i Centra za socijalni rad, a usvojeni su i finansijski planovi za ovu godinu svih mesnih zajednica, sem Nove Pazove i Starih Banovaca. Predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović je na zahtev odbornika iz opozicionih stranaka obrazložio projekat javno-privatnog partnerstva za finansiranje, projektovanje, rekonstrukciju i održavanje lokalne putne infrastrukture, a po istom principu bit će rađena i izgradnja kanalizacione mreže u Staroj i Novoj Pazovi i u Starim i Novim Banovcima. Na sednici je usvojen i prostorni plan opštine do 2025. godine, kao i planovi generalne regulacije Nova Pazova i Banovci, a pristupit će se i izradi strategije održivog razvoja. U narednom periodu bit će angažovana eksterna revizija završnog budžeta opštine za prošlu godinu, a usvojen je izveštaj o radu opštinske uprave za 2018. Novoformirani trg u Staroj Pazovi nosit će naziv po Dušanu Ivančeviću, koji je na odsluženju vojnog roka 1999. godine poginuo, dok će jedna ulica u ovom mestu biti nazvana po Zdenku Bzovskom, koji je također izgubio život u NATO agresiji. Utvrđeni su i novi nazivi ulica u skoro svim naseljenim mestima opštine, a za sva autobuska stajališta na teritoriji opštine ustanovljeni su i tačni nazivi. Opština Stara Pazova dobit će i mrežu predškolskih ustanova i osnovnih škola, dok će zgrada u Njegoševoj ulici broj 1 u Novoj Pazovi biti u vlasništvu Centra za kulturu.
33-godišnji DG iz opštine Stara Pazova zajedno sa 24-godišnjim TK iz Beograda uhapšeni su zbog sumnje da su počinili krivično delo zloupotreba položaja odgovornog lica u saizvršilaštvu. Naime, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, Odeljenja za borbu protiv korupcije, po nalogu posebnog Odeljenja za suzbijanje korupcije Višeg javnog tužilaštva u Novom Sadu, uhapsili su 26-godišnjeg GS iz Sremske Mitrovice zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo zloupotreba položaja odgovornog lica. Sumnja se da je GS kao odgovorno lice preduzeća T kompanije iz Sremske Mitrovice u saizvršilaštvu sa pomenutom dvojicom i još jednom osobom za kojom policija traga, od 12. januara do 9. maja prošle godine sa više pravnih lica sa teritorije Srbije sklopio poslovne odnose preko kojih je njegovo preduzeće nabavljalo robu, koju su zatim dalje prodavali po znatno nižim cenama od nabavne, delom legalno, a delom na crno. GS se sumnjiči da je novac od prodate robe po više osnova podigao sa računa preduzeća te kompanije i zadržao ga za sebe, a dobavljačima robe nije platio kupoprodajnu cenu preuzete robe. Također GS je, kako se sumnja, izdao i registrovao 83 menice za koje nije imao pokriće. Na ovaj način GS je za sebe pribavio protivpravnu imovinsku korist od 14.638.996 dinara, dok je jedan institut za ratarstvo i povrtarstvo i 12 privrednih društava oštetio za 36.160.661 dinar. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 sati i oni su uz krivičnu prijavu privedeni posebnom odeljenju za suzbijanje korupcije Višeg javnog tužilaštva u Novom Sadu. Iz elektrodistribucije obaveštavaju da će zbog elektromontažnih radova 8. marta u Staroj Pazovi u periodu od 9 do 14 časova bez struje biti ulice Partizanska, Svetosavska od broja 8 i 17 do broja 73 i do ulice Pere Ninkovića i od ulice Pere Ninkovića do ulice Nikole Momčilovića. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. Sutra toplo, tokom dana pretežno sunčano, samo će na severu i zapadu prevlađivati oblačno, posle podne i uveče mestimično sa kišom i pljuskovima. U Staroj Pazovi jutarnja temperatura oko 7, a najviša dnevna do 21 stepena. I toliko za današnje vesti. Vama hvala na pažnji.